Draga braćo, nastavljamo dalje sa kuranskim ajetima gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala doziva vjernike. Danas uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u kuranskom ajetu koga ćemo citirati želi da nam pojasni, da nam ukaže na svoju snagu, na svoju moć, na svoju pomoć koju je dao vjernicima, na prvom mjestu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a onda i njegovim ashabima zajedno. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuhellezina amanu zkuru ni'matallahi alejkum iz ja'atkum junudun fa'arsalna alejhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. O vjernici, sjetite se Allahove blagodati koju vam je dao onoga dana kad je došla vojska da vas napadne, pa je Allah na njih poslao vetar i svoju vojsku koju vi niste vidjeli, a Allah subhanahu wa ta'ala dobro vidi ono što vi radite. Trenutak i sire i života Allahovog poslanika, tačnije Jeumel Hendek, dan Hendeka, dan Ahzaba, koji islamičnjaci kažu, kada je Mekka riješila da u potpunosti uništi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da uništi muslimane, da ugasi islam u potpunosti. Šta se zapravo dogodilo? Prva bitka je bila bitka na Bedru. Druga bitka je bila bitka na Uhudu. I sad dolazi treća bitka koja treba da bude presudna između nevjerstva i imana i vjerovanja. Jevreji su bili glavni pokretači, tačnije pleme Benu Nadir, tako se zvalo, krenulo je da huška Arape protiv muslimana, jer su oni napravili problem, ti Jevreji u Medini, pa ih je Allahov poslanik istjerao iz Medine. Živjeli su zajedno sa Allahovim poslanikom, sve im je bilo omogućeno. Ali što kažu ono, kome ne daš da umre, on ti ne da da živiš. Pa im je sve dato da uživaju u Medini i opet su potkopavali i pokušali da ubiju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga bili su protjerani iz Medine, ali su huškali arapska plemena da zajedno sa Jevrejima naprave savez i da udare na Muhammeda i da bude presudni udarac i završeno sa islamom. Otišli su kod stanovnika Mekke, kod mušrika Mekke tadaši. Pa su rekli: mi vam stojimo na raspolaganju, ima nas hiljade i hiljade, krenite vi u boj, a mi za vama. I nećemo ostaviti ovoga puta Muhammeda dok mu ne presudimo. Otišli su kod Kabe i pored Kabe sklopili ugovor da nema povlačenja i da nema izde. Pa su krenuli. Iz Mekke kreće 4000 boraca sa 1000 kamila koje su jahali, znači, i oko 300 konja. Uz put im se još priključuje 6000 boraca. Ukupno stiže oko Medine, koji su opkolili Medinu, 10000 boraca. Po prvi put da se toliko vojske sakupi na jedno mjesto. Allahov poslanik, čuvši da su mušici Mekke krenuli sa tolikom vojskom, sa tolikom, što kažu, mašinerijom, sa tolikom silom, poziva svoje ashabe, svoje drugove i kaže: o ljudi, šta mislite kako da postupimo? Da izađemo van Medine pa da ih čekamo? Ili da budemo u Medini pa da vidimo šta će biti, iz grada nam je lakše, šta ćemo? Nekoliko vremena prije toga Selman el Farisi, on je bio Perzijanac, primio islam. Persijanac koji je lutao godinama, čuli se za njega, kaže: Allah mu je produžio život, negdje se ide žive oko 300 godina, negdje 250 godina. Kaže: Allah mu je produžio život jer je tražio istinu i iščekivao poslanika, pa mu je Allah dao da dođe u Medinu i da nađe Muhammeda, sad sam ide primi islam. Kaže on muslimanima: o Arapi, vi ste Arapi, vi nemate tehnike kad je u pitanju ratovanje. Vi nemate strategiju, a mi Persijanci smo dugogodišnji borci i imamo našu imperiju koju smo branili godinama i godinama. Ja vam predlažem da oko Medine iskopate jedan veliki rov, Hendek.
Jedan veliki rov di iskopat oko Medine, koji konji ne mogu preskočit, niti mogu lahko otići da ga zaobiđu para dođu. Jer oko Medine faktički sa svih strana je kamenje. Kamenjari ili neki od onih planina koje čuvaju Medinu. Kaže, jedino šta vam je, jedan podobar dio, otprilike oko, kažu oko kilometar i nešto, da iskopate taj jedan rov koji će spriječit da tu preskaču konji ili da udaraju konji na tu stranu. Pa su pristali muslimani i krenuli da kopaju. Kaže, dugo vremena su kopali takav rov, ali Allah subhanahu wa ta'ala daje pomoć pa su uspjeli da se zaštite. Spominje se da su, dok su kopali rov, da su bili i gladni i žedni. 1000 ljudi je kopalo taj rov. Pazite, to nije mali rov, kanal. Neko pomisli, kanal će iskopali, kojeg konj ne može da preskoči. Jer ako sađe konjanik za konja pa bude ušao u kanal, muslimani ga čekaju s jelama, nema kut. Ako konj proba popodne u kanal, ponovo muslimani s jelama, nema kut. Znači, ne može konjica da ga preskoči. Ogroman rov. Kaže, danima su kopali. Gladni, žedni, iznemogli. 1000 ljudi kopalo rov. I kaže, 10. dana da su naišli na jednu ogromnu stijenu, niko da sahaba od drugog Allahovog poslanika nije mogao da razbije tu stijenu. Pa se požališe Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i kaže, Allahov poslaniče, jedna stijena se ispriječila, šta da radimo? Kaže, Allahov poslanik, doći ću da vidim šta je. Kad je stigao, uzeo je on alat sa kojim su kopali. Negdje stoji da je to bilo poput kazme, koju mi nazivamo kazma, negdje motika, budak onaj. Jer kaže, imali su i oni tad oruđe za kopanje. I kaže, uze Allahov poslanik, pa udari svom snagom, Allahu ekbar, bismillah. Odjednom, kako je udario metal u stijenu, kaže, varnice ili ne žiške, skočiše. Kaže Allahov poslanik, Allahu ekbar, Allah mi je dao ključeve Jemena, osvojit ćemo Jemen. Pazite, sad se muslimani brane, napadaju sa svih strana, najjača sila je trenutno došla, Allahov poslanik obećava Jemen, 1000 i nešto kilometara udalje. Kaže, drugi udarac, Allahu ekbar, bismillah. Kaže, opet isto se ponavlja, varnice skaču, kaže Allahov poslanik, osvojit ćemo Persiju. Kaže, Allahu ekbar, treći put i stijena se slomi. Kaže Allahov poslanik, osvojit ćemo Vizantiju. Munafici koji su bili tu, kaže, oni pričaju, međusobno šapuću. Kaže, pogleda kako ih vara Muhammed. Pogleda šta im radi. Obećava im da osvoje najjače sile na svijetu, a danas ih je strah, opkolila ih je mušrička vojska, niko ne smije da ode dok upatila, što kažu, da porad sebe svoju potrebu izvrši od straha, koliko je težak pritisak na muslimana. A vjernici kažu, vjerujemo Allahov poslaniče i znamo da si istina, da će tako oko Bog inšala i bit. Pa nije prošlo nekoliko godina nakon toga, sve je to bilo istina, sve su to muslimani osvojili. Drugi trenutak da su kopali rov, šta se događa? Kaže, gladni muslimani. Allahov poslanik svezo 2 kamena na stomak, jer kaže, kad pritisne želudac, manje osjeća glad. Svezo, kaže, pojasom i stavio tu kamen da mu pritisne želudac. I Džabir, radijallahu anhu, jedan od poznatih dobri ashaba, ode svojoj hanum i kaže, o ženo, mi imamo jedno malo jare. Hajde ovo jare da zakoljemo i da pozovemo poslanika i još dvojicu, trojicu ljudi da jedu oni samo, jer kaže, toliko ima. I napravi malo, što kažu, ono pšenice, napravi malo ljeba, spremi nešto da nahranimo poslanika i ve najbliže njegove ljude koji su kod njega. Kaže mu žena, dobro, ali pazi, nemoj da pozoveš više nego što treba, jer znaš da je ovo malo i da ne može ovdje mnogo ljudi da jede. Kaže Džabir, nekad je ovaj ashab Džabir znao da napravi neke korake gdje bi ga posle žena u datim trenucima ukorila. Čak je Allahov poslanik pod jednom prilikom rekao, o Džabire, nemoj da ideš da trguješ sa ljudima, jer doista ljudi te iskoriste, nisi dobar trgovac, ljudi te iskoriste. Mnogo si blag, popuštaš svakome i uvijek bude na tvoju štetu. Nemoj ti ideš da trguješ sa ljudima. Nađi neki drugi zanat, nađi neki drugi posao. I kaže, žena mu prijeti, nemoj slučajno si doveo više ljudi nego što treba. Neka bude to 7-8 ljudi i to je to. Kaže Džabir, Allahu poslaniku, Allahu poslaniče, imamo toliko i toliko hrane, žena mi je rekla 5, 6, do 10, najviše vas dođe. Kaže, što čuo Allahov poslanik, što je rekao Džabir? Kaže, ovi koji kopate rov, 1000 ljudi, Džabir vas sve zove na hranu, na ručak. Kaže Džabir, Allahu dragi, šta će biti sad kad odem kući, šta će žena sad reći? Ona mi rekla 5-6, 1000 je Allahov poslanik pozvao. Ali kako da reknem, nemoj odlazite, poslanik i pozvao. Kaže Allahov poslanik Džabiru, idi kući, nemoj niko da je tako hran dok ja ne dođem. To tako što je sad, gdje je, ništa ne dirajte.
kaže, pa je prvi ušao Allahov poslanik, pa je on promiješao svojom rukom, pa je zamolio Allaha za beričet, pa su ulazile skupine i skupine, jele i jele i jele, cijela vojska se ne jela. Nakon toga nahranili Medinu, stanovnike, komšije koji su bili tu i ostalo da jede Džabirova porodica. Pa kaže Džabir, uzeo jede s poslanikom i kaže, ešhedu enneke Rasulullah, ešhedu enneke Rasulullah, svjedočim da si ti poslanik, svjedočim da si ti poslanik, svjedočim da si ti poslanik. Ovo nije mogao niko drugi osim Allahov poslanik. Nakon toga dešava se jedna velika izdaja od jedne određene skupine jevreja koja je još ostala u Medini. Skupina jevreja ostala u Medini, još nije napustila Medinu, ali, kaže, izdali su Muhameda, potpisali prvo ugovor, pa su u toku te borbe, dok je opsada bila oko Medine, kaže, oni su izdali Muhameda i prešli na neprijateljsku stranu. Nakon toga su i oni bili protjerani iz Medine i bili su žestoko kažnjeni. Šta se dešava? Kaže, dosidilo se samo nekoliko sukoba manjih jer nisu mogli mušiti. Stigli do toga kanala i tu se ulogorili i niko ne može da preskoči preko kanala. Kaže, jedna ekipa ti najžešći, među njima bio Amr bin Wud, Kabdu Abdwud. Kaže, ovaj Amr bio najopasniji konjanik koji je imao među mušicima. Smatrali ga da je bolji nego 1000 drugih konjanika. Pazite, bolji nego 1000 drugih konjanika. Kaže, on i Ikrime, sin Ebu Džehlov, Ebu Džehl bio glavni nekad, Ebu Džehlov, sin Ikrime, još njih 5-6, kaže, uspjeli su da preskoče preko kanala. Nisu htjeli se predaju, idemo u smrt, što kažu, nema druge, ali ćemo preskočiti. Kad su preskočili preko kanala, kaže, ovaj Amr, zove muslimane. I kaže, o muslimani, ima li neko da mi se suprostavi? Kaže, Arapi nisu mogli da započnu nikakvu borbu bez dvoboja. Najviše, kaže, ljudi koji su ikad vodili dvoboje, bili su Arapi. I kaže, nema borbe bez dvoboja. Ima li neko da mi dođe na dvoboj? Kaže, evo me, ja sam spreman za džehennem. Ima li vas koji ste spremni za dženet? Hoće da kaže, koga ću ja ubiti, da ide u dženet odmah, hajde. Kaže, ljudi gledaju, znaju da je ovo Amr ibn Abdul Wud. Kaže, niko ne smije. Alija radijallahu anhu skače. Kaže, ja Allahov poslaniče. Kaže, Allahov poslanik, idži si Ali. Sedi o Alija, sedi ovaj Amr, sedi. Alija među najmlađim borcima. Sedi o Alija. Kaže, ponovo Amr, šta je? Niste spremni za džennet, nema nikoga. Kaže, ponovo Alija, Allahov poslaniče, pusti mene, hoću ja. Kaže, sedi Alija, ovaj Amr. Sedi, štiti mladićer, najmlađe siju. Ima neko stari iskusni, ima neko da će skočiti do saba. Kaže, uplašili se od Amra. Ponovo treći put, kaže, Amr, gdje su vam ti ljudi koje ste spominjali da su hrabri, da vole žene? Kaže, ali Allah poslaniče, pusti mi, idem ja. Kaže, Allah poslanik, idi. Evo ti moju kapu, kao dokaz da sam poslanik, da ti Allah spantara pomogne. Evo ti moj štit, gospodaru, sačuvaj Aliju. Kaže, uze Alija kapu, oni su bili kao turbani, i zamota po licu onu onaj turban, da ga ne bi prepoznao ovaj Amr. Kaže, izađe pred Amrom. I kaže, evo me, spreman sam da ti pokažem ko će u vatru, ko će u dženet. Kaže, Amr, odmotaj lice. Ako ne odmotaš lice, nema borbe. Jer ja se ne borim sa onima koje ne znam. Hoću da znam ko si. Kad je odmotao lice, kaže, vidi da je mladić. Među najmlađim, pa se podsmijava i kaže, nisu imali nikoga, nego dijete mi poslali. Kaže, nije tačno, nisam dijete, nego ja sam nebitan čovjek među njima, ali pokazat ću ti ko sam. A oni bitni su tek tamo, doći će kasnije. Ali je ne da da padne na muslimane, što kažu, ljaga da padne na muslimane bruka, nego kaže, ne, hrabri su tek tamo, a ja prvi da se oprobam ću s tobom. Kaže, ti si, ko si ti? Kaže, ja sam Alija, sin Ebu Talibov. Kaže, neću da te ubijem, jer ti si sin moga dobrog prijatelja. Otac mu bio prijatelj svojim. Kaže, i ne želim da te ubijem, skloni mi se s lica. Kaže, ti mene ne želiš, ali ja želim tebe. Ali ja želim tebe. Kaže, ako želiš, onda sam spreman. Pod tri uslova, kaže Alija radijallahu anhu. Prvi uslov, da primiš islam. Ako primiš islam, završeno je. Kaže, makni mi se, ne pomini mi to. Drugi uslov, da se vratiš za Meku. Kako se vratiš za Meku, kaže, neće te ubiti, vi ćemo li. Kaže on, kako da se vratim, padim, jer sam kukavica, pobegao do teta. Kaže, nema to ništa. Kaže Alija, onda da sađemo sa konja, pa da se borimo na zemlji. Ako pristaneš to, idemo. Kaže, pristajem. Skoči s konja. I poče da udaraju, poče udaranje. Kaže, jedan drugog su udarali dok se nije digla ogromna prašina. Pa je čak ovaj uspio da zakači Aliju, da ga rani. Znači, Alija je u tom dvoboju uspio da mu odsječe nogu. Kad mu odsjekao nogu, stoji u knjigama da je ovaj uzeo svoju nogu i gađao Aliju, ponovo ga ranio, kaže, onom kost ga pogodila Aliju i kaže, ponovo ga ranio. Ali Alija je bio spretniji, sposobniji,
uspio da ga ubije. Odjednom se čuo tekbiri, glasno. Allahu akbar! Kaže, muslimani su plašće da nije Amr ubio Aliju, pa si smijava s muslimanima tekbir. Kaže, niko nije mogao da očekuje šta će Alija da uradi. U to, kaže, Alija radijallahu anhu izlazi iz one prašine i ide prema Allahovom poslaniku Muhammedu, sallallahu alaihi sallam. Kaže, Allahov poslanik, toga dana je Alin jedan udarac bio bolji nego sve ono što su drugi muslimani toga dana uradili. Nakon toga, ponovo i mušnici odlaze, vraćaju se, ništa nisu uspjeli, ali skoro mjesec dana traje opsada. Mjesec dana neprijateljske snage oko Medine, muslimani ne mogu da trguju, ne mogu da funkcionišu, nema hrane, ponestaje. I Allahov poslanik diže ruke, Allahu subhanahu wa ta'ala, kaže, gospodaru, sačuvaj nas, pošalji svoju vojsku. Pa je, kaže, Allah subhanahu wa ta'ala dao vetar koji je bio snažan, ogroman vetar. Kaže, opet muslimani unutar Medine, mogli su da se sklone, ovi tamo nemaju nikakve tvrđave, nemaju kuće, nemaju ništa. Kaže, pa im je vetar pogasio vatre koje su uložili, pa im je prosuo hranu koju su imali, pa im je odnio šatore. Pa su mušnici u jednom trenutku odlučili da se sutra odmah vrati i da napuste borbu. A kaže, u tom trenutku, tom najtežem trenutku, dolazi jedan čovjek koji je tek primio islam i niko ne zna da je primio islam. Zvao se Nuhaym ibn Mas'ud. Kaže, ovaj Nuhaym ide kod poslanika Muhammeda s.a.v. I kaže, Allaho poslaniče, ja sam Arab. Vole me i Jevreji, vole me i mušnici Mekije. Niko još ne zna da sam primio islam. O Allaho poslaniče, naredi mi nešto da uradim. Daj mi neki zadatak koji mogu da uradim. Kaže, Allaho poslaniče, otkloni ovo zlo koje nas je napalo na koji god način znaš. Znači, spašavaj, čini što ti možeš, ne mogu ti kažem ništa drugo. Šta imaš na pamet uradi. Kaže, Nuhaym, dobro, otidne kod Jevreja. Prvo. I kaže Jevrejima, o Jevreji, pogledaj, hoće Arapi da vas napuste. Arapi bježe, vraćaju se, a vi ostajete ovdje, Muhammed, sa svojom vojskom spreman. Kad vam Arapi odu, njih toliki broj kad ode, šta ćete vi protiv Muhammeda, nema ništa. Nego otidnite kod ovih Arapa, kod mušrika, otidnite kod njih i recite da vam daju oni 40 dobrih njihovih mladića. Kao zalog da vas neće ostaviti. Otidnite kod njih, tražite im to i to će vam biti sigurica, što kažu da vas neće staviti. Kaže, oni otišli tamo, međutim, on brzo kod Arapa, da zavadi ve dvije strane, kod Arapa. I kaže, doći će Jevreji da vam uzmu vaše najbolje mladiće, da ih predaju Muhammedu. Oni su se pokajali što su došli protiv Muhammeda i počeli se biju protiv Muhammeda. Hoće sada da se pokaju, vaše najbolje mladiće nude Muhammedu. Za oprost. Kažu oni, šta da radimo? Kaže, ako dođu, nemojte im date. Kako da im date vaše najbolje mladiće? Pa je uspio, došli Jevreji kada traže mladiće, nema toga ništa, posvadili se međusobno, samo što nije planula vatra, među njima se međusobno pobio. Kaže, puko im savez. Nakon toga uzvišnji Allah s.w.t. šalje svoju vojsku, na kuranski ajet na samom početku, kad je došla vojska sa svih strana da vas pogazi. Kaže Allah s.w.t. Pa smo mi poslali vetar, jak snažan vetar koji je rasterao i našu vojsku koju vi niste vidjeli. Kažu, ova vojska, svi u komentarima tefsira, bili su meleki koji su gasili vatre, čupali, kaže, njihove šatore i bacali ih sa svih strana da ih rasteraju, znači s tog mjesta gdje su bili ulogoreni. Nakon toga Allah s.w.t. u suri Ahzab, ta sura zove znači Ahzab, skupine koje su došle na Medinu da pobiju, opisuje cjelokupni tok bitke, cjelokupni tok ovog događaja i kaže, toliko je bilo teško muslimanima, da su im pogledi počeli da lutaju od straha, nisu znali, kaže, samo iščekuješ, ko će da ga ubije, ko će da ga udari, da će stira da ga pogodi. وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرِ Srca su im muslimanima došlo do ovdje od straha. Teška borba je bila, nije bila jednostavna, znači 2-3 hiljade muslimana unutar Medine, cijela Medina nema, znači koliko imaju, ovi su došli sa opremom, sa mašinerijom, sa silom. وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ ظُنُونَ I tad su neki od vas pomislili loše stvari o Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta je bilo loše? Da li će nam Allah poslat pobedu? Da li će nam Allah poslat pomoć? Da li ćemo mi izgubiti stvarno? Šta će biti sa nama? Da li će nestati islamu ili neće nestati islamu i tako dalje? Kaže, ovo su bile te neke stvari koje su mogle tak ljudima da padnu na pamet od tog velikog straha koji je bio. Međutim, stoji da nakon ovog događaja Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kaže svojim ashabima, od ovog trenutka više oni nikad neće napast Medinu, sad mi napadamo njih u Meku. Pa nije prošlo nekoliko godina, Allahov poslanik kreće na Meku i osvaja Meku. Kažu islamičnjaci, treba da uzmemo neke pouke iz ovog bitnog događaja. Prva pouka jeste
da se Allahov poslanik savjetovao sa svojim ashabima, pokupio svoje ashabe, a mogao je kao poslanik da se ne savjetuje, nego da kaže ja sam poslanik, vi morate da slušate, Allahova naredba preko mene ide, završeno, ima neko da je riječ rekao, ja što kaže mora da slušate. Kaže, nije to bio zakon ili sunnet Allahov poslanika, nego bi pokupio ljude, pa bi pitao, o ljudi, dajte čujem, možda ima neko mišljenje što kažu pametno, možda će neko progovoriti nešto što će nam koristiti. Znači, Allahov poslanik je koristio savjetovanje među ljudima. Također, od stvari jeste pripremio se Allahov poslanik za sve što iščekuješ da može da se dogodi, pripremi se. Nemoj, hajde, Bog ti bismila, pa šta lada. Ne, pripremi se. Kod muslimana mora da imaju pripreme za sve te stvari. Mu'džize koje se dogodile dok je Allahov poslanik kopao hendek i dok je hranio ashabe i još mnogo drugih stvari, ukazalo je direktno da su muslimani pomognuti od Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Allahov poslanik zaista u istini Allahov poslanik. Također, hrabrost Alije i hrabrost ostalih ashaba, jer bilo je trenutaka gdje Allahov poslanik prozivao ashabe, moraš ti dodeš, moraš ti, kaže, niko nije rekao neću, nego su odmah skakali kad bi čuli njihovo ime. Međutim, nekad dođe trenutak kad ih Allahov poslanik po imenu ne spomene, kaže, i oni čekaju kog će Allahov poslanik da spomene. A kaže, i malo je ashaba koji su sami javljali, koji su sami skakali, govorili, ja Allahov poslanik, ko što je bio Alija radijallahu anhu u ovom trenutku. Također, završit ćemo s ovom tačkom, šta si ti uradio za islam? Pazite, ovaj je tek pripremio, tek primio islam i učinio veliki, veliki korak. Posvadio skupine koje su došle da napadnu Muhammeda sa svem i faktički prepolovio njihovu snagu i bio razlogom da muslimani ne dožive katastrofalan poraz. Šta si ti uradio i šta ćeš ti kod Allaha subhanahu wa ta'ala donije da kažeš gospodaru, ovo je radi tebe urađeno, ovo sam učinio radi tebe, ovdje je uspeo narod što sam to uradio, gospodaru, ja sam pomogao to i to, na takav i takav način, bilo šta. Sa čim ćeš ti doći kod Allaha subhanahu wa ta'ala, to insan mora još dok je za svoga života da razmišlja šta mu je to njegovo krupno i dobro djelo koje će pokazati Allahu subhanahu wa ta'ala na onome svijetu. Rekao ovo što čujete, molim Allah subhanahu wa ta'ala da oprosti meni, vama i svim muslimanima širom svijeta. Amin, ja rabbi.